U današnjem video radu analiziramo da li bi radar P-18 koji koristi Vojske Srbije u modernizovanoj varijanti P-18 Olaka 2 bi od velike koristi u sistemu javljanja i usmatranja i navođenja srpske vojske. P-18 je sovjetski 2D osmatrački radar srednjeg dometa i uveden je u naoružanje Sovjetskog saveza 1970. godine. Kupljen je za potrebe vazdušnog osmatranja, javljanja i navođenja Jugoslovenske narodne armije i uveden u naoružanje 1982. godine. P-18 je nastao daljim razvojem starijeg radara P-12. Rad u VHF talasnom području pružamo mogućnost otkrivanja letelica sa stelt karakteristikama, a radne frekvencije i otpornost na protivradarske rakete. Ima maksimalni domet od 260 km po daljini i 27 km po visini, što je na nivou francuskih radara Groundmaster 200, koje je Srbija kupila pre par godina za jedinice PVO i vojni. Radar P-18 odlikuje mobilnost i mogućnost upravljanja radarom iz kabine udaljene do 500 metara od antenskog sistema, izdvajanjem jednog od dva pokazivača koja se nalaze u glavnoj kabini. Serijska proizvodnja ovog radara je trajala od 1971. pa do 1991. godine u zavodu Nitel i u tom periodu je proizvedeno neverovatnih 2995 radarskih stanica, od čega je 1218 proizvedeno za izvoz, a ostatak za oružane snage SSSR-a. Radar P-18 je koristilo ili koristi 24 države širom sveta, a među njima i Srbija, gde je radar modernizovan, odnosno delimično digitalizovan i nalazi se u sastavu 250. raketne brigade. Radari P-12 i P-18 su osmatrački radari metarskog talasnog područja velikog dometa. Namenjeni su za osmatranje vazdušnog prostora, otkrivanje objekata u vazdušnom prostoru, klasifikaciju ciljeva, automatsku obradu i predaju podataka osmatranja. Modernizacija radara tipa P u Vojsci Srbije odnosi se na poluprovodnički predajnik i poluprovodnički prijemnik, sistem za digitalnu obradu signala, operatorsku radnu konzolu, izdvojeno radno mesto, kao i njen sistem za klimatizaciju kabine i ostale pomoćne sisteme. Efekti modernizacije odnose se na maksimalno poboljšanje karakteristika radara, produženje njihovog veka upotrebe, usavremenjavanje sistema novim hardversko-softverskim rješenjima, potpunu softversku reprogramabilnost, kao i na angažovanje domaćih istraživačko-razvojnih kapaciteta i smanjenje zavisnosti od uvoza. Rusi su od prošle godine počeli promociju najnovije modernizovane varijante ovog radara P-18 Polaka 2 Prima, visokomobilnog 2D osmatračko-akvizicijskog radara namenjenog pre svega za izvoz. Pored jedinica vazdušnog osmatranja i javljanja, mogu ga koristiti i radiotehničke jedinice. P-18 Polaka 2 Prima radar ima poboljšane karakteristike u detekciji ciljeva u vazduhu koji su izvedeni u stelt tehnologiji. Modernizovani P-18 radar je 2D visokomobilni radar postavljen na kamionsku šasiju za razliku od svoje osnovne varijante koja se nalazi na vučnoj prikolici. Radi u VHF talasnom opsegu, a njegove najznačajnije prednosti su te što može da na većoj daljini otkrije stelt letelice od njegove manje sposobne varijante u Vojsci Srbije, koja je bila zaslužna za detektovanje nevidljivog američkog bombardera F-117A. Sve o obaranju američkog nevidljivog bombardera iznad Budjanovaca tokom NATO agresije 1999. godine možete pogledati u mom video radu klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Veličina VHF antene sprečava da se ona kao cilj integriše u rakete koje se koriste za uništavanje radara, što povećava otpornost ovog radarskog sistema od napada neprijatelja iz vazduha. Ruska modernizacija radarskog sistema P-18 je sprovedena uprkos veoma pouzdanoj i relativno jednostavnoj mehaničkoj konstrukciji,
jer originalni radarski sistemi P-18 ne mogu da zadovolje današnje zahteve zbog zastarele elektronike i neodgovarajućeg softvera za akviziciju i praćenje novih pretnji u vazduhu, kao što su stelt borbene letelice i malogabaritni sporoleteći niskoleteći ciljevi poput kvadrokoptera ili manjih dronova sa fiksnim krilima. Kod originalne obrade radarskog signala ne može se otkriti i pratiti meta u pozadini jakih smetnji, a veliki deo neautomatizovanog ručnog rada ne ispunjava zahteve kapaciteta cilja za obradu, pouzdanost i tačnost, što u prevodu znači da kod jakog elektronskog ometanja protivnika, ovaj radar u izvornoj varijanti je vrlo malo upotrebljiv. Nova ruska modernizacija radara prevazilazi gore navedene nedostatke originalnog radarskog sistema P-18 i obezbeđuje značajne poboljšanje u performansama, pouzdanosti i mogućnosti održavanja u odnosu na varijantu ovog radara koji se koristi u Vojsci Srbije. Sve u svemu, idealan radar za podizanje situacione svesti u vazdušnom prostoru Srbije, koji se može nabaviti za malo novca u odnosu na moderne radarske sisteme, a i posade Vojske Srbije ga odlično poznaju, pa bi njihova preobuka bila brzo završena. Najveći problem ovog radarskog sistema je što ga Srbija u trenutnoj situaciji ne može kupiti ni dopremiti u Srbiju.